Okupljanje mladih sa hendikepom Crne Gore juče na platovu između Skupštine glavnog grada i biblioteke Radosav Ljumović organizovali su događaj povodom obilježavanja Evropskog dana samostalnog života, zatim Dana Evrope i Svjetskog dana podizanja svijesti o pristupačnosti. Događaj je organizovan u okviru projekta EU4Me koji finansira Evropska unija, a sprovodi UNDP i to kao mjera akcijnog plana za 2019. godinu. Koliko je sa osobama sa invaliditetom teško poći i na običnu kafu, uvjerili su se donosioci odluka. Negdje su prepreke stepenice, običan ivičnjak, a negdje nepropisno parkirani automobili. Da je od donošenja propisa do njihove primjene dugačak put, mogli su da uvide tokom šetnje podgoričkim ulicama. Ljudi koji su naši prijatelji imaju standarde koji su malo drugačiji od naše, ali imaju potrebe koje su identične. Mi smo se zaista starali da kroz donošanje svih propisa budemo partneri sa svim udruženjima koje su za to pokazala interes. I uspjeli smo da u zakonske propise inkorporiramo pravila i propise koji njima omogućavaju za prvi korak, makar formalno, život dostojan svakog građanina Crne Gore. Da samostalni život ne bi bio privilegija pojedinaca, važno je da država prekine praksu samoodlučivanja i samoprocjene, kazao je Milenko Vojčić, predstavnik Udruženja mladih sa hendikepom. Život u kući ili u nekoj instituciji, život u segregaciji i grupisanje osoba s invaliditetom je mnogo skuplje za jedno društvo nego samostalni život. Samostalni život nije hir, niti je borba za njegovo ostvarivanje nastala kao rezultat nezahvalnosti i samoživosti osoba s invaliditetom. On je nastao i postoji kao istinska potreba da imamo dostojanstven život, život dostojan čovjeka. Ne smije biti skupa personalna asistencija, pristupačno okruženje, proizvodi i usluge, saobraćaj. Ne smije biti nedostižno obrazovanje, niti posao ili stanovanje. Sve ovo je mnogo jeftinije nego što državu košta samo jedna institucija, bila ona sagrađena od zidova ili osnovana kao društveni sistem i struktura. Najskuplja je diskriminacija, izolovanost i segregacija. Ona ne košta samo finansijski, već košta duhovno, društveno, kulturno i svakom drugom smislu modernog društva. Onoga koji proklamuje ravnopravnost u zakonu i jednakost u praksi. A do samostalnog života osoba s invaliditetom ne može se bez pristupačnosti, okruženja, prevoza, informacija, usluga. Saobraćajni objekti, autobuske stanice u velikoj mjeri prilagođeni licima sa invaliditetom, dok prilagođavanje prevoznih sredstava predstavlja znatno složeniji posao za koji je potrebno više vremena, a zavisi kako od vođenja politike na lokalnom, tako i na državnom nivou u oblasti javnog prevoza. Mogu odgovorno također reći da je značajan napredak učinjen što vidimo svakog dana u našem gradu, međutim također i reći da je potrebno još pristupnih rampi, još liftova i još zaista svih onih elemenata koji će život naših dragih sugrađana učiniti pristupačnim i samostalnim. Iako su ministri i predstavnica glavnog grada pozvali na promjenu svijesti osobama s invaliditetom, iz Udruženja Mladi sa hendikepom Crne Gore podsjetili su da se do uklanjanja fizičkih prepreka može samo planskim i pažljivo osmišljenim djelovanjem svih koji to okruženje izgrađuju.